Građani koji imaju prebivalište na teritoriji opštine Obrenovac mogu izvršiti uvid u birački spisak ili podneti zahtev za upis ili brisanje iz biračkog spiska. Uvid u birački spisak može se obaviti u zgradi uprave gradske opštine Obrenovac. Sva zainteresovana lica koja žele da izvrše uvid ili smatraju da treba da izvrše neku ispravku nekog podatka, mogu da u radno vreme, radnim danima od 8 časova do 16:30, kao i subotom od 9 časova do 12 časova, dođu u glavnu zgradu uprave gradske opštine Obrenovac u kancelariju broj 50 i izvrše uvid. Takođe, lica koja žele samo da provere da li su u biračkom spisku, mogu tu informaciju dobiti u radno vreme na broj fiksnog telefona, to je 011-872-6425. Šta je bitno? Podaci matičnih knjiga, knjiga rođenih, knjiga umrlih su sada ažurirani, knjiga venčnih su ažurirani sa biračkim spiskom, tako da svaki podatak koji se unese u matične knjige elektronski je povezan sa biračkim spiskom, tako da se ne može desiti da ako neko lice premine upisano u matičnu knjigu umrlih, da ono ostane u biračkom spisku kao što je bilo u nekom malom broju nekih ranijih godina. U poslednjih godina to je sada sve ažurirano i svi podaci su apsolutno tačni. Uvid u birački spisak može se izvršiti i na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Potrebno je uneti matični broj i identifikacioni broj lične karte ili pasoša. Na današnji dan, 3. novembra 2023. mi imamo ukupno na teritoriji gradske opštine Obrenovac upisano 65.029 birača koji imaju pravo glasa na parlamentarnim izborima, a nešto manje 64.379 birača sa pravom glasa na izborima za gradsku upravu grada Beograda, odnosno za gradonačelnika grada Beograda, jer su oni vezani, ovo pravo je vezano za lica koja imaju isključivo prebivalište na teritoriji grada Beograda, zato je taj broj manji, a oni koji imaju prebivalište na teritoriji cele Srbije imaju pravo glasa na parlamentarnim izborima, zato je ovaj broj građana veći. Zbog toga je ta razlika u broju. U opštinskoj izbornoj komisiji napominju da se uvid u birački spisak može izvršiti do 1. decembra do ponoći, kada Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu donosi rešenje o zaključenju biračkog spiska. Tada se zaključuje birački spisak i to ne znači da posle tog roka izmene nisu moguće, ali nisu moguće u upravi gradske opštine Obrenovac, nego će izmene vršiti Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave sada do isteka roka od 72 časa pre početka izbora, odnosno pre 17. decembra. Ovu priliku koristim da obavestim sve građane koji su na prethodnim izborima imali bilo kakav problem da nisu bili u biračkom spisku ili je njihov podatak unešen pogrešno, da ovog puta dođu upravo u gradske opštine da izvrše uvid i da eventualne promene koje su nastale umeđu vremenu promene. Vanredni parlamentarni izbori kao i lokalni izbori u 65 gradova i opština u Srbiji biće održani u nedelju 17. decembra.